Nakon protesta održanih u Tuzli, kolegi iz Skupštine Tuzlanskog kantona je na sastanku sa predstavnicima neformalne Facebook grupe Udar, Udruženja nezaposlenih Tuzlanskog kantona Bolje sutra i Udruženja nezaposlenih socijalnih radnika prihvatio sve zahtjeve građana. Naredni korak je imenovanje članova vlade, a kandidati mogu biti samo oni koji nikada nisu bili u nekoj političkoj stranci, odnosno nisu imali mandat. Svim zainteresovanim građanima omogućeno je učestvovanje u tome. Mogu napismeno dostaviti nekoga koga oni misle da je pogodan za tu poziciju, znači na adresu Skupštine Tuzlanskog kantona, a te osobe će se uzeti u razmatranje, proveće se njihov background, znači njihova karijera od prije. Ovo je sada, dodaje Širanović, korak kada narod može da izabere one predstavnike koje želi. Nakon što dođe do imenovanja članova vlade Tuzlanskog kantona, slijede naredni koraci. Jedan od njih je i smanjenje plata kantonalnih službenika, te ukidanje određenih beneficija. Odricanje svih primanja, to će biti naš glavni zahtjev, svih primanja, paušala, komisija i svega ostalog što primaju parlamentarci, te da se njihova plata svede na dvije prosječne plate, znači na 1.500 maraka. Time bi se, ističe Širanović, ostvarila velika ušteda u budžetu Tuzlanskog kantona. Kako kaže, vrijeme je da se napokon počnu zapošljavati mladi ljudi, da se građanima omogući život dostojan čovjeka, što je bio i jedini cilj protesta u Tuzli. Nakon formiranja nove vlade, zahtjev će biti formiranje ekspertnog tima koji će se sastojati od stručnjaka iz raznih oblasti. Koji nisu ni u jednoj stranačkoj partiji, znači nekorumpiranih osoba, ne želimo nekog tajkuna na vlasti koji ne plaća svojim radnicima platu da nam vodi kantun. Zajednička je opredjeljenost organizatora protesta i predstavnika Skupštine Tuzlanskog kantona da se stanje mijenja i popravlja u skladu sa Ustavom i zakonom. Prvi koraci za rješavanje situacije su učinjeni i svi su saglasni da se problemi rješavaju dijalogom. Posljednji zaključak je da treba nastaviti kontinuirano raditi i razgovarati radi bržeg iznalaženja najboljih i najefikasnijih rješenja. Navodi se u zaključcima kolegija Skupštine Tuzlanskog kantona sa organizatorima protesta.